Odbojkaški klub Vojvodina osvojio je 16. titulu državnog prvaka na neuobičajen način. Zbog pandemije koronavirusa takmičenje je prekinuto, a Odbojkaški savez Srbije je procenio da nema uslova za nastavak igranja i sadašnje stanje na tabeli proglasio konačnim. Novosađeni su bili ubedljivo prvi u mini ligi u kojoj nisu izgubili ni jednu utakmicu. Najviše su pokazali u ovoj sezoni i titula bi im teško izmakla i da se igralo do kraja. Kako je takmičenje odmicalo, igrali su sve bolje i sigurnim korakom išli su prema poslednjem cilju, osvajanju titule prvaka Srbije. Pre toga osvojili su Super kup, plasirali se u Ligu prvaka i 15. put triumfovali u Kupu Srbije. Mislim da preha šampiona ostaje na pravo mesto, dosta u Novom Sadu. Ništa, ostane malo odmora i spremanja naravno ponovo za kvalifikaciju za Ligu šampiona. Odbojkaški klub Vojvodina je 4. put za redom državni prvak. Uspesi nisu slučajni jer stvoreni su odlični uslovi za rad i ukupna organizacija je na vrhunskom nivou. Ovo nam je Mirnoće dalo sve to, osetila se kompletna energija, dakle grad Novi Sad stoji iza našeg kluba, stoji veliki broj sponzora, svi su davali veliku podršku i zaista se to osetilo u klubu na svim linijama funkcionisanja kluba, naravno i na terenu. U Odbojkaškom klubu Vojvodina već sada mogu da planiraju tim za narednu sezonu. Ima igrača kojima ističu ugovori, ali to ne znači da neće produžiti saradnju. Sigurno je da će Novosađani pokušati da stvore tim koji bi mogao da se plasira u Ligu prvaka i da ponovi sve ostale uspehe.